الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون इन आयात का तर्जुमा है कि ऐ वो लोगों जो ईमान लाए. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže prevod ovih ajeta glasi ovako: o vjernici, vi imate pobožnost Allaha, vjerujte u Allaha i svaka duša treba da gleda šta šalje unaprijed za sutra i bojite se Allaha. Allah je zaista u potpunosti upoznat o svemu što vi radite. I nemojte biti kao oni koji su zaboravili Allaha, pa je Allah učinio da i oni također zaborave sami sebe. Ovo su ljudi koji su gubitnici, to su oni koji krše zavjet. Ovo je 59. sura, 19-20. ajet. Husur kaže, Allah dželešanuhu je za vjernika stavio ove osnovne uvjete da bude bogobojaznost. Iako je mnogo ajeta u časnom Kuranu pogledu ovog predmeta u kojima je spominjuto postizanje takve bogobojaznosti i održavanje bogobojaznosti, dato je jako mnogo savjeta i upozorenja o tome u raznim ajetima i date su razne naredbe. Za one ljude koji slijede bogobojaznost, bogobojaznost data je definicija ili kratki sadržaj, na mnogo načina je to iznešeno. Mi nalazimo ih u časnom Koranu i taj kratki sadržaj može uzeti se na ovaj način da Allahovo zadovoljstvo treba biti dato prva prednost i prvo mjesto i prioritet i vjerovanje u Allaha da je jedan i da je glavno vjeralo svih moći i da treba da ispunjavamo dužnosti prema Allahu i s ciljem da dobijemo Allahovo zadovoljstvo i da zbog toga također ispunjavamo dužnosti prema stvara Allahovom. Ovo su osnovne stvari. Hazreti Mesih Maud alejhi selam, on je na jednom mjestu spomenuo ovako da povjerenje, amanet koji je vama dat i zavjet koji ste vi dati, vodite brigu o tome je bogobojaznost i od glave do pete svi vaši dijelovi tijela i udovi i ostalo koji vam je Allah dželešanu dao, koji su očiti kao oči, uši, ruke, stopala i drugi dijelovi tijela i unutrašnji organi kao srce i druge sposobnosti i mogućnosti i moral, koliko god je moguće treba da koristite i upotrebate na prikladno vrijeme i na prikladan način i da zaustavite sve svoje djelote, da zaustavite od onih stvari koji nisu odobrive i da budete upozoreni ovim stvarima i kao nasuprot tome u dužnosti, da vodite brigu o dužnostima prema ljudima, prema čovječanstvu. Ovo su osnovne stvari u kojima leži i vezana je sva ljepota ljudskih bića. Ovo je standard koji je Mesih Maud alejhi selam spomenuo za nas i postavio za nas i rekao i također očekuje isto to od nas sviju. Prije nekoliko sedmica
Huzur kaže, ja sam spomenuo u pogledu ispunjavanja dužnosti prema zavjeti, prema amanetima i prema ugovorima i savezima i to je vezano sa bogobojaznošću. I ja sam to spomenuo u vezi sa vršiocima dužnosti. Danas ja želim da spomenem još nekoliko stvari, tačaka u vezi ovoga. U ovo doba Ahmedi su oni sretni ljudi koji na tako do detalja su bili podsjećeni o svom odnosu sa Allahom dželešanu u jako mnogo detalja, do najvećih detalja. Ovo je naklonost obočanom selama prema nama, da je on nama učinio posve jasnim i on nas poučava i upućuje onim putevima na kojima vjernik može steći blizinu Allahu dželešanu. Sigurno standard svakog pojedinca i standard pobožnosti, plemenitosti i skromnosti i razumijevanja i standard znanja je drugačiji za svakog pojedinca i ne može biti jednak za svakoga. Međutim, svakome je naređeno, svakom pojedincu je naređeno da u skladu sa svojim mogućnostima i sposobnostima do najviše tačke, kakav god ste zavjet dali Allahu, što god ste obećali Allahu dželešanuhu, i da ispunjavate povjerenja, amanet koji sam dali, to treba činiti do maksimuma koliko god možete, svim svojim sposobnostima. Ako to budete činili, svaki vjernik je podsjećen o najvećim detaljima toga i na putu bogobojaznosti bit ćete onda ubrojani među one koji čine tako. Ruke, noge, uši, oči, ako prikladno koristimo sve ovo što nam je Allah dao i stvari koje je Allah tražio od nas da se uzdržimo, ove očite dijelove tijela, oni nisu samo da ispunjavamo dužnosti prema ljudima, nije samo naređeno da ispunjavamo preko ovih svojih dijelova tijela od dužnosti prema drugim ljudima. I ako ne budete ispunjavali ove dužnosti i ako bude u tome nedostatoka, bit ćete pitani. Nije samo to, nego jako mnogo drugih stvari koji nisu direktno vezani, odnose se na ljudska bića. U Allahovom stvaranju oni možda nemaju nikakve koristi niti štete. Ako gledamo do sitnica, onda ljudi, ako gledamo do malih stvari, onda ljudi korist ili šteta samo dolaze njemu, toj osobi samo. Međutim, Allah dželešanuhu je dao naredbu šta da trebamo raditi, šta je obaveza, šta je dužnosti i one stvari koje su naređene da se uzdržimo. I ako osoba to radi, onda prelazi granicu koju je Allah propisao i prava i dužnosti koje je Allah za njega dao, on će to kršiti. I naređeno je čovjeku da ako radi stvari koje je naređeno da ne radi, onda on izlazi izvan domena Allahove pokornosti, izvan kruga Allahove pokornosti, znači nije više pokoran Allahu. Tako ljudska bića, prema tome ljudska bića, u bilo čemu što čine, u svemu što čine ili bilo šta, ako čovjek radi protiv Allahovih naredbi, ne čineći, ne ispunjavajući Allahove naredbe i kršeći granice koje je Allah propisao, on se onda udaljava od bogobojaznosti i što se više udaljava od bogobojaznosti, on više ide u okrilje šejtana. Zbog toga je Hazret Mesih Maud alejhi selam spomenuo da vjernik ne samo da ne smije ništa raditi protiv Allahove volje, nego isto tako šejtan koji uvijek napada na skriven način. Treba uvijek da vodite računa o tome, da budete budni o tome, da šejtan ne bude u stanju da vas napadne. I zbog ove budnosti i svijesti, tako će sebe čuvati od skrivenih napada šejtana.
I napadi šeitana su na razne načine, on napada na razne načine. U ovo doba ima jako mnogo novotarija i izmišljeno jako mnogo stvari koje čini štetu, kojima osoba čini štetu sebi, nanosi štetu sebi. I umjesto da ih koristi za dobre stvari i za neke dobre ciljeve, ova sredstva se koriste na takav način gdje postoji opasnost za napade šeitana i zapravo je s njima dolazi napad šeitana. Ove stvari ponekad ljude udaljava od ibadeta i na najbolji način utiče na čovjekovu moral. Prividna osoba misli da je ovo je moja lična stvar i šta druga osoba neka ima s tim. Ako se ja upustim u kockanje, ako noću gledam ružne filmove na internetu ili radim nešto drugo, ili ako nešto loše radim, jako je mnogo ovakvih postupaka i onda pojedinac misli da drugi ljudi nemaju ništa s tim, zato što ove direktno ne oštećuju i vrijeđuju. Međutim, loša stvar koja nije u skladu sa naredbom, diktatom Allaha dželešanu i protivi njegove volje, to su te stvari protiv Allahove volje. I čineći tako, on čini protiv ibadeta Allahu i čini protiv Allahu i naredbi što nam je Allah dao obavezu i udaljava se od ispunjavanja dužnosti prema ljudima. U ovim zemljama Huzur kaže opijanje, kockanje, internet i loši filmovi štetni i pogrešno prijateljstvo koje uništavaju domaćinstvo i porodicu i u isto vrijeme oni stavljaju omladinu na pogrešan put, vode ih na pogrešan put i na kraju ova omladina budu udaljeni od stvarnog vjerovanja u Allaha dželešanu i postaju izvor ili povod bolesti za cijelu zajednicu, za cijelo društvo. Zbog toga Allah dželešanu kaže svaki vaš dio tijela vrlo je neophodno da ga koristite u skladu sa Allahovom voljom i Allahovim zadovoljstvom i da prikladno koristite sve što imate. Sve što je protiv toga bacit će vas u okrilje i kontrolu šeitana. I kad padnete u okrilje šeitana, onda sigurno su ovi ljudi oni koji će uvijek biti gubitnici i podnositi gubitak. U ovim ajetima koji sam proučio, Huzur kaže i vi ste čuli prijevod, Allah dželešanu njima kaže da posle vjerovanja, nakon što ste povjerovali, imajte bogobojaznost, bojite se Allaha, stecite u odliku. Ovaj svijet i slava njegova i utjecaj i udobne stvari ovog života su tu. Vi vidite pitajte sebe šta ste učinili za Allahovo zadovoljstvo. Svaki postupak koji učini radi Allaha dželešanu, ovo su stvari koje će biti korisne na budućem životu. I ovo su stvari koje su zaista korisne za osobu. Sva slava ovog svijeta i ukus i užitak i radost i zabava, sve ćete vi to morati ostaviti za sebe. Zbog toga uvijek analizirajte sebe i samokritički posmatrajte sebe, jer stvarni grijeh je kad osoba postane zanemarljiva, zanemari male stvari i zaboravi tako Allaha time. Ako u trajnom životu, na budućem životu, ako hoćete da postanete i da naslijedite Allahove blagoslove na budućem životu, onda imate čvrsto vjerovanje u Allaha dželešanu, onda treba da slijedite i tragate za onim putem koji su putevi Allahovog zadovoljstva. I svrha vašeg stvaranja treba da prepoznate svrhu svog stvaranja. Ovaj prvi ajet koji sam ja proučio, Huzur kaže, ovo je jedan od onih ajeta koji su među prvim ajetima koji se uče na nikahu, na sklapanju braha, na vjerskom vjenčanju. I u tome Allah dželešanu kaže, upozorava osobu i upravlja njegovu pažnju na život koji dolazi, na budući život. U isto vrijeme Allah dželešanu također objašnjava ovu stvar da treba da vodite računa o budućim generacijama koje dolaze
इंसान को tako da buduće generacije treba da budu podsjećani ovim stvarima, pogotovo ovi ajeti koji se uči na nikjanu sklapanju braka, na vjerskom vjenčanju. Ovaj ajet je jedan od ajeta koji se uči u tom prilikom. पैदा होने वाली नस्ल की तरबियत और उनको दुनिया Jer pobožno potomstvo नेकियों में आगे बढ़ने की तरफ तो जो i potomstvo koje nastoji da stekne Allahovo zadovoljstvo खास तौर पर ये जो आयत dok popravljaju svoj budući život, से एक आयत dok u isto vrijeme postupci i dove ovih generacija i potomaka, नेक औलाद dove i ibadet koji oni रजा को हासिल करने की कोशिश čine za svoje roditelje जहां i položaj roditelja na budućem svijetu će postati sredstvo uvećanja bogobojaznosti i pobožnosti ljudi koji su ovdje. Huzur kaže u vrijeme sklapanja braka zapamtite ovu stvar, वालिदैन के लिए da ovaj svijet कर रहे हैं i sav utjecaj i udobnost i slava के दर्जात i koristi, sve ove stvari su prolazne i kratkotrajne. Brak i fizički odnosi, sve ove stvari su privremeni užitak, stvarna stvar, stvarno zadovoljstvo i Allahovom zadovoljstvu. Stvarni užitak koji ljudi postižu u samom ovom životu, a plodovi toga su dati vjernicima na drugom svijetu. Zato musliman, vjernik, दुनियावी मिलाप je stalno podsjećen od Allaha dželešanu, Allah ga savjetuje i daje upozorava ljude. Nikada ne smijete zaboraviti Allaha, budite ustrajni i čvrsti u bogobojaznosti i činite takva djela मोमिन थे koja अगले जहान में भी u ovom životu i također u budućem životu će vam बार बार popravit će vaš život, ovaj i budući bit će vam od koristi. U ovom životu vi ćete steći Allahovo zadovoljstvo, a također na budućem životu bit ćete u stanju da steknete Allahovo zadovoljstvo. I zapamtite da Allah dželešanuhu je u potpunosti upoznat o svemu što vi radite. जहान को भी और अगले जहान को भी Njegove oči, niko ne može pobjeći od njegovog oka i njegovog pogleda, čak i najsitnije stvari, on je u svemu upoznat i sve je zabilježeno. Svaka osoba mora biti vrlo, vrlo pažljiva i ići kroz ovaj život sa najvećom mogućom pažnjom. Vjerovati i tvrditi da mi vjerujemo vrlo je lahko, samo reći to. Međutim, zapravo, traganje za putem bogobojaznosti, to je jako važno. Hazreti Mesih Maud alejhi selam इसलिए इंसान को बहुत फूंक फूंक कर na jednom skupu je rekao u islamu stvarni život zapravo zahtijeva smrt koja je vrlo gorka. Oni ljudi koji to prihvate, onda tim ljudima je dat život. U hadisu je spomenuto da ljudi, njihove želje, užitak ovog svijeta, oni smatraju kao džennet, a zapravo ovo je džehennem, to je džehennem. Bogobojazni, ispravni ljudi, oni pate ono što čovjek mora da ponese na ovom životu, to je zapravo njihov džennet. Nema sumnje da ovaj život će se završiti i svak će umrijeti. Konačno dođe vrijeme kad svi prijatelji, sva rodbina i svi bližnji vaši ostavljaju vas. U to vrijeme sve one zadovoljstva koja nisu bila odobriva i nisu bila zakonita, bila su protiv zakona islama, onda čovjek spozna da stvarno zadovoljstvo se stiče bogobojaznosti. I vrlo je jednostavno popiti čašu otrova za sticanje bogobojazni. Za ispravnu osobu Allah obezbeđuje sva sredstva za užitak i radost. Kad on stekne odliku bogobojaznosti, Allah mu daje svo zadovoljstvo i radost. I on kaže, dakle, tajna uspjeha je bogobojaznost i za postizanje bogobojaznosti ne smemo biti takvi da prelazimo preko nekih stvari. Ovo je bogobojaznost koju Allah daje, Allah je milostiv, treba da steknete odliku bogobojaznosti, onda će vam Allah dati sve što želite. Međutim, ne smijete stavljati nekakve uvjete da Allah meni dadne ovu i ovu stvar i onda ću ja činiti dobre stvari. Steknite bogobojaznost Allahovu, onda se razvije takva odnos sa Allahom da što god budete tražili, Allah će vam dati. Dakle, slijedženjem puta bogobojaznosti ljudi
शर्त ये नहीं रखनी चाहिए postaju primaoci svih blagoslova Allaha dželešanhu i postanete लेकिन करो i postane osoba takva. अल्लाह ताला के कुर्ब हासिल करो फिर Međutim, mi cijelo vrijeme treba da vrednujemo sebe, da procjenjujemo sebe, बस तकवा पर चलने से da kako smo dali obećanje da ćemo dati prednost vjeri nad svjetskim stvarima. Mi smo s obećanjem sa im dali ovaj zavjet, napravili ovakav zavjet, dali obećanje i mi smo se obavezali da ćemo slijediti put bogobojaznosti. Zbog toga naši postupci, naš govor moraju biti jednaki, moraju biti jedno, ne smije biti nikakve oprečnosti u tim. Zatim se Maud alejhi selam kaže na jednom mjestu, položaj bogobojaznosti je vrlo težak. Samo ona osoba to može postići koja slijedi Allahovu volju. Šta god Allah želi, on treba tako da radi, a ne šta on hoće i šta voli. I na vještački način, sam način pokazivanja to čini. Na takav način ne možete postići bogobojaznost. Bogobojaznost ste postići samo ako ne činite ništa radi pokazivanja. Ako hoćete da postignete Allahov blagoslov, to se može sam postići onako da molite Allaha i s druge strane da uložite najveće moguće napore. I Allah je stavio napor i ibadet i napore, sve je ovo istaknuto. I niko bez toga ne može postati čist ukoliko Allah ga ne učini čistim. I onda kad osoba ode na vrata Allahova, na prag Allahova sa dovama i molbama, i kad se stopi njegova duša pred Allahovim vratima, onda ga Allah učini muteki. I onda će on biti u stanju da razumije vjeru časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I pokazujte umjerenost, skromnost i poniznost. I zato onda ćete imati Allahov blagoslov. I kad budete to imali, onda ćete postići bogobojaznost, a kad dobijete bogobojaznost, kad to postignete, onda ćete biti u stanju da razumijete religiju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i islama. Bićete u stanju da to u potpunosti razumijete. Bez toga, šta god on kaže na način vjere ili dina i čini ibadet, to je samo kao ceremonija. I to je razmišljanje te osobe da samo slijedi či svoje pretke čini to tako kao njegovi su preci to radili. Ja sam rođen u muslimanskoj porodici, ja sam rođen Ahmed i musliman u porodici, tako oni su to radili, ja za to činim. Samo slijeđenjem stopama svojih predaka, to nije stvarna stvar. Stvarna stvar je odlika bogobojaznosti. Ako to postignete, to se postiže kada učinite napore za to, a to postižete kroz svoje postupke, kroz skromnost, umjerenost i poniznost i kroz dove, kroz ibadet. On kaže, ne samo da slijepo slijedite svoje pretke, ako u osobi nema istinske duhovnosti, onda on jednostavno samo slijedi svoje pretke, onda ne bude stvorena duhovnost kao rezultat toga. Kad dobijete odliku bogobojaznosti, samo Allah dolazi Allahovo blagoslov. I muteki je onaj koji prolazi kroz sve kušnje u ovom životu, kroz ovom svijetu. Allahovom milošću, džemat kao cijelina, u džematu kao cijelini ima jako mnogo blagoslova. Na nama ima jako mnogo blagoslova. Mi vidimo da se oni spuštaju na naš džemat, na našu zajednicu i mi vidimo napredak zajednice. Mi također vidimo vrlo poseban tretman Allaha dželešanu prema ovoj zajednici. Kako u vrlo teškim i neprijateljskim uvjetima i situacijama ipak Allah dželešanu čuva naš džemat od zahvata neprijatelja. I ogroman broj naših članova, sigurno su oni koji slijedi put bogobojaznosti. I oni ljudi koji nastoje da steknu Allahovo zadovoljstvo. Međutim, mi moramo učiniti sve što najviše možemo da obećanje koje smo dali na ruci obećanom alejhi selama, svaki pojedinac od nas treba da nastoji da postigne takav standard bogobojaznosti i treba da stekne Allahovu blizinu, što je zapravo cilj istinskog vjernika. Kad je I to je ista stvar koja Hazret Mesih Maud alejhi selam on traži od nas. Šta je to? To je da uvijek treba da spominjemo i sjećamo se i pamtimo Allah dželešanu. Allah dželešanu kaže
वो खुदा ताला का कुर्ब Ako vi zaboravite Allaha, onda Allah nećete uopšte uštetiti Allaha. और जो हज़रत Da. मसीह अलैहिस्सलाम हमसे चाहते हैं Ova nemar će vama dati i zanemarivanje, vi ćete patiti, podnijeti štetu toga i povredu. Ljudi koji zaborave Allaha su oni ljudi अल्लाह ताला को koji su slabe vjere, oni nemaju snažnu vjeru ili savršenu vjeru i oni zaborave हाँ da jednog dana ćemo morati doći pred Allaha na obračun. I onda počnu da rade određena djela i postupke बनाने वाले वो लोग हैं od kojih njegov moral i duhovno stanje कामिल ईमान नहीं रखते opadaju i pogoršavaju se. कि हमने अल्लाह ताला की I oni daju prednost svijetu nad religijom, a ne da daju prednost religiji nad svjetskim stvarima. जिनसे उनकी अखलाकी और रूहानी हालत I ono, kakav će tretman biti od Allaha, na drugom svijetu će vidjeti kasnije. Međutim, u samom ovom životu, दुनिया zbog njihovog potpunog prepuštanja svijetu, ना के दीन njihov mentalni mir je potpuno uništen. ऐसे दुनियादार Mnogi ljudi, mi vidimo da mnogi ljudi खुदा ताला podnesu štetu u pogledu novca i postanu toliko bolesni zbog tog gubitka da ne mogu da iziđu od toga. Allah dželešanu kaže, ako tvrdite da imate vjeru ज़हनी सुकून बर्बाद हो जाता है उनका i ako ne budete nastali da slijedite put bogobojaznosti माली नुकसान तो दुनियावी i ne budete ispunjavali dužnosti prema Allahu i prema drugim ljudima, ako to zanemarite, znači ako budete tvrdili, a ne radite ove stvari, to vrlo jasno pokazuje ईमान का दावा da vaša vjera u Allaha nije potpuna. कदम वाली कोशिश नहीं है Kad postoji slabost u vašoj vjeri i vi ne vodite računa o svom popravljanju, o reformi, और उसके onda u svijetu तवज्जो नहीं है vaš život će biti život nemira, uznemirenost. I ne samo to, nego takva osoba ईमान कामिल नहीं zapravo će biti ubrojana među one fasikin. Značenje fasikin ovdje će biti da और इस्लाह की तरफ तवज्जो नहीं onaj koji फिर obavezuje se da će slijediti pravila religije, a ne sluša ni jednu naredbu. Na drugim mjestima, ako poslušamo na druga mjesta u časnom Kuranu, prema ovim ajetima također i tamo ovo značenje, da su ovo ljudi koji su nezahvalni za Allahove blagoslove. I onda oni izlaze izvan kruga onih koji su zahvalni Allahu dželešanuhu. बाज Ili oni ljudi koji su nezahvalni za Allahove blagoslove, अगर हम देखें कुरान करीम में onda oni izlaze iz ovog kruga, iz ovog djelokruga domena. I kao takvi bit će ubrojani među ljudima koji su lošeg karaktera. Nakon davanja zavjeta, obično mi smo obavezali se nam i dali zavjet i obećali da ćemo dati prednost vjeri nad ovim svijetom. Kakva god stanje možda bude, समझा जाएगा s kakvim god stanjem suočimo, mi nikada ne smijemo zaboraviti Allahove naredbe. बद किरदारों में शुमार I onda, s druge strane, ovo je također naklonost Allahova prema Ahmed i muslimanima, da nam je on dao udjel u takvim blagoslovima मुकद्दम रखेंगे koji s ciljem da promovišemo put običnom selam ili radi oživljavanja islama, ताला के अहकामात za koju nam je on dao u ličnosti običnom selama. Jedan od najvećih blagoslova Allahovih je poslanstvo. उस नेमत से हिस्सा दिया है जो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काम I mi vidimo dvoličnost među muslimanima da oni mole čine ibadet, a u isto vrijeme to negiraju, poriču. मसीह मौद अलैहिस्सलाम Allahov je blagoslov i naklonost Allahova prema nama da smo mi vrlo sretni u toj stvari, सबसे बड़ी da je on nas osposobio da prihvatimo ovaj blagoslov Allahov i da vjerujemo u to, u njega, on je kao počinjenog od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog njega blagoslov koji je nama dat je zbog časnog poslanika i zbog toga ćemo biti ubrani među one ljude koji imaju učešća u ovom velikom blagoslovu Allahovom. I udjel ovog blagoslova और i ljudi koji su zahvalni za ove blagodati, आपके samo oni ljudi mogu to činiti और हम उन लोगों में शुमार हुए जो इसका इनाम पाने वाले हैं
kad dođe do standarda koje bi Mesija alejhi selam je spomenuo u svom pisanju. Inače mi ćemo biti ubrojani među one ljude koji zaboravljaju Allaha i u nemaru samo idu dublje i duplje u svom nemaru. A rezultat toga će biti Allahov gnjev i Allahovo nezadovoljstvo, Allahova srdžba. Mi uvijek trebamo pamtiti ove tačke, ove stvari da je Hazreti Mesih Maud alejhi selam u pogledu svog učitelja, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je on počinjen njemu, da je njegov sluga, da je on došao za utemeljenje Allahove jedinstvenosti i da utemelji postojanje Allahove jedinstvenosti, da istinska bogobojaznost je utemeljena onda kad osoba ima potpuno uvjerenje u Allahovu jedinstvenost i Allahovo zadovoljstvo počinje njegov jedini cilj i on bude izgubljen u Allahovoj jedinstvenosti. I kad se postigne ova stvar, onda istinska bogobojaznost bude stvorena i utemeljena u ljudima, u ljudskim stvorenjima. A zatim Mesih Maud alejhi selam na jednom mjestu kaže: Božja bogobojaznost nije samo jedna stvar da samo kažete la ilaha illallah, niko nije vrijedan obožavanja osim Allaha. Ako to proglašavate, najavljate, a u svom srcu imate hiljade kipova idola, svaka osoba koja u svojim ophođenju, u svom ponašanju i u svojim dijelima, ako dadne istu veličanstvenost, smatra velikim neka druga stvar, ili sebi daje veličinu koja treba biti sama Allah, u svim tim situacijama on je kao osoba koja obožava idol, kao idolopoklonik. Idol nije samo ono što je napravljeno od zlata, srebra ili drve ili kamena i ljudi ovise o njima, nego zapravo sve, svaka tvrdnja, svaki postupak kojim se da takva veličanstvenost koja pripada Allahu dželešanhu u Allahovim očima je kao obožavanje kipova i idolopoklonstvo. I kaže, zapamtite da istinska Božja jedinstvenost što Allah zavjetuje od nas da proglašavamo i u tome, s tim je povezan naš spas. To je da treba da vjerujemo da je Allah dželešanu bez ikakvog partnera, bilo da je to idol ili sunce ili mjesec ili bilo šta drugo, ili sama osoba ili njegovi napori ili sve, ne smije da on daje veličanstvenost tome. Allah je slobodan od svih ovih stvari i niko nikada ne može imati nikakvu moć nad Allahom. Ne postoji niko ko može dati opskrbu i ne postoji niko ko može dati čast ili ko može poniziti ili osamotiti bilo koga. I da vjerujemo da treba da vidimo svaka čast, svaki ugled i svaka ponižavanje i sramota koja je data je od Allaha dželešanu. I nijedna druga osoba ne može učiniti osobu da bude časna, niti ga može poniziti. Ovo je istinski koncept Božje jedinstvenosti, Božjeg jedinstva. Da onaj koji daje i da vjerujemo da je Allah jedini taj koji daje čast i da je Allah jedini taj koji osobi to oduzima i lišavaju. I Allah dadne takve posluge će ponesti takvu osobu. Dakle, nema pomagača ili onoga ko vam daje potporu, ne postoji niko osim Allaha. I zato osoba treba da učini da njegova ljubav bude samo radi Allaha i da vaš ibadet sad bude samo radi Allaha i da vaša poniznost i skromnost budu samo radi Allaha. I da ljudi, svaka pokornost i svaka poniznost mora biti pokazana samo radi Allaha. Sve mora biti vezano sa Allahom. Sav strah mora biti vezan sa Allahom. U vezi sa Allahom. I on dalje kaže, nikakav koncept Božje jedinstvenosti ne može biti upotpunjen bez ova tri koncepta. Prije svega, što se tiče njega, ako recimo u pogledu njegovog bića, sva ostala stvorenja jednostavno kao da ne postoji. Tako treba da smatrate. I sve ove stvari će biti uništene i nestat će. I sve će biti uništeno i nestati. I da je sve to potpuno beznačajno i nema nikakve važnosti. Drugo, iz atributa, Božja jedinstvenost je sa tačke gledanja atributa,
odlika rebubijata i nabijata. पनाह होने वाली है। Allah Đelšanuhu je onaj koji hrani i podupire, pomaže i on je taj koji je vrijedan obožavanja. On je jedini koji je vrijedan obožavanja. Dakle, u ovom pogledu također treba da vjerujemo Allaha. I oni ljudi i ove stvari koji izgledaju da su korisne za ljude, neke druge stvari i neki ljudi su učinili sredstva tim da mi od toga dolaze neke koristi i neko pazi na hranu ljudi, da hrani neke ljudi. Vjerovati da je ovo sistem koji Allah napravio, stvorio, a ne ljudi sami od sebe da su to napravili, da su oni koji opskrbljuju i daju, da su oni ljudi koji paze, da su oni to daju opskrbu. I treća stvar, da vaša ljubav, vaša čistoća i vaša iskrenost sa te tačke gledišta vjerujte u Božju jedinstvenost. I u ovoj pokornosti niko ne smije biti stavljen kao jednak Allahu Đelšanu izjednačen. U vaša ljubav, vaša čistoća i ove sve stvari i ovaj postupak ibadeta, obožavanja i ovi atributi obožavanja Allaha. Niko ne smije biti učenjen da ima udjela u tome. Treba da budete izgubljeni u tom ibadetu prema Allahu. Ne samo to, nego treba da potpuno budete izgubljeni u ibadetu Allahu i u takvom vjerovanju u njega. I ove odlike, ako osoba pamti Allah i sjeća se i spominje Allah, on je onda taj koji ispunjava dužnost prema Allahu i on se može nazvati osobom koja slijedi put bogobojaznosti. I u pogledu bogobojaznosti Mesih Maud alejhi selam kaže na jednom mjestu da najveća tačka toga je da zapravo biće čovjekovo ne treba da više postoji. Ovo je stvarni koncept Božje jedinstvenosti. Da osoba dođe do te tačke, da njegova vlastita ličnost bude potpuno izgubljena, da on potpuno bude izgubljen u ličnosti osobi Allaha Đelešana. To je najviša tačka bogobojaznosti i ovo je zapravo značenje Božje jedinstvenosti. Kad osoba dođe do ove tačke, onda je on taj koji zaista vjeruje Allahovu jedinstvenost. Dakle, davanje prednosti Allahu Đelešanu u svemu, to je bogobojaznost. I ovo je utemeljenje, da sebe utemeljimo na bogobojaznosti. Da nas Allah Đelešanu osposobi da uvijek postižemo ove visoke standarde. Huzur kaže, ja idem na put. Molite Allah da Allah blagoslovi ovo putovanje u svakom pogledu. यही तकवा है और यही तौहीद पर कायम होना है। अल्लाह ताला हमें ये मयार हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله। मैं सफ़र पे भी जा रहा हूँ, दुआ करें अल्लाह ताला इसको हर लिहाज से बरकत फरमाए। عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.